Poljoprivrednici su dostavili predlog budžeta za sledeću godinu gradskoj upravi. Prošle godine iz gradske kase izdvojena su sredstva za unapređenje poljoprivrede u iznosu od oko 6 miliona dinara, dok su u 2018. godini tražili da to bude oko 10 miliona. Sredstva u prethodnoj godini iz gradske kase utrošena su za potrebe poljoprivrednika sa ovog područja. Obuhvaćene su bile sve poljoprivredne kulture, pa su kupljena creva za dovod vode, čobanice, žice za podizanje naslona za maline, šećer za pčelare, a sve u cilju da se poljoprivrednicima olakša rad na selu. U 2018. godini potrebe poljoprivrednika su oko 10 miliona dinara, ističe predsednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Isme Sajtarić. 1. decembra smo održali zajednički sastanak sa predsednicima poljoprivrednih udruženja sa područja grada Novog Pazara i predvideli ono što je najpotrebnije poljoprivrednicima za ovu godinu, a to je da nastavimo kontinuitet dalje proizvodnje i unapređenja poljoprivrede, to je kupovina creva za dovod vode. I ove godine 18.300 metara treba da pridemo za 18. godinu da bi imali što više vode. Onda da za sve kvalitetne zasade maline poboljšamo kvantitet i kvalitet, se kupi sistem za navodnjavanje kap po kap. Za prvi put i povrtarima da pomognemo, oni koji se uspešno bave povrtarstvom, da i njima kupimo za svaki plastenik jedan sistem za navodnjavanje kap po kap. Onda da pomognemo pčelarima sa 600.000 dinara za unapređenje pčelarske proizvodnje, ima unapređenje pčelarstva. Pored toga, predvidjeli smo ove godine da kupimo i 56 najkvalitetnih muzalica za stočare uspešne koji imaju 5 i više matičnih muznih grla. Ovo je sve nešto u iznosu od 10 miliona dinara, što planiramo da u narednoj godini ostvarimo i dobijemo od grada Novog Pazara, čime bi za mnogo unapredili našu poljoprivrednu proizvodnju i krenuli jednim boljim putem. Jedan od zahteva poljoprivrednika bio je da se izradi strategija razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja za grad Novi Pazar od 2018. do 2022. godine, za što bi se utrošilo oko 1,5 miliona dinara. Sajtarić kaže da je takav dokument od velikog značaja.